Nastavljamo dalje sa našim takmičarskim delom programa. Iz opštine Boljevac stiže nam kulturno-umetničko društvo Jablanice iz Jablanice. A s obzirom da je ovo takmičarski deo manifestacije, ja bih vas zamolila da sve naše takmičare, pa i ove koji nam upravo stižu na pozornicu, pozdravimo jednim velikim aplauzom da bi jednostavno razbili tremu. Malo pa da te daruje.
ajde, peri ruke. Evo sapun. Čekaj, e, tako sapun. E, tako, sapun. Hvala, hvala. E, sad pije jedan put rakiju na svatbu si. Da si živi i zdravi, mi pored tebe. Starosvatice, gdje si? Ajde, daruj, uzmi bačaluk pa daj. Ajde ti peri ruke, ja ćeš ti sapun, evo, evo sapun, evo. Hvala, hvala. Starosvatice, prvo starojko, starojko, upravo si ruke sad da primiš dar. Ajde. Nek srećno 100 godine, digni gore, reči koliko srećke, toliko peklje. Ajde, starosvatice, koliko vlakneta, toliko deteta. Ćao, kume, nisi dugme, kume. Ajde, kume, peri ruke, kume. Evo sapun, kume. Tako, kume, peri, sad će da vidimo da će ti da izvadiš neku paru i koliko će da izvadiš. Ajde, kume, pokaži se sad. Ne, ajde prvo da se kum pokaže, ajde da vidimo. Odlično kume, odlično. 1300 dinara, bravo kume. Digni koliko pekli, toliko srećke, koliko vlakneta, toliko deteta. Kumice! A, tu si, ajde ti isto tako. Umivaj se malo, peri ruke, čekaj sapun, sapun da budu čiste ruke. E, tako, tako. Ti ne mora davaš pare, dao kumi za tebe. Ajde, vladevesto, daruj. Daruj kumicu. Koliko pekle, toliko srećke. Živeli. Mladoženjo! Gde si, bre? O, mladoženjo! Ajde, ajde tebe da darujem, mladevesto. Duraj, mladevesto. Gledaj sve bijeli vez. Lele, lele, šta su peškiri, ima da se kupneš i suze da brišeš. Ima peškir, gledaj, sve bijeli vez. Tako da, turaj ravnomerno, ti na magare ne moće se izvrne. Lele, lele, gledaj, tri. Ova mlade vesta nije bila lenja, sve je vezla. Mladoženjo, blago tebe. Malo, malo. Dobro, sad će muž da ju čuva, će spava. Na ono rame će se preturi ono. E, tako. Dosta više, dosta. E, i to. Hvala, hvala. Lažnju! Lažnja, nema ga. Ajde, ja ću da primim dar umjesto lažnju. Ajde, mlade vesto. Gledaj, gledaj, gledaj na glavci, vezeni. Sitan vez, pogledaj. I peškir. Hvala, mlade vesto, živa i strava 100 godine. Daj sito, sito dajte vam. Sito. Ajde, mlade vesto, bacaj žito, bombone. Bacaj sve u krug. Tako, malo desno, pa levo, tako, tako, i tamo, e sad žito na kuću baci, tamo na kuću žito, sito, sito na kuću. Ću! Ajde sve krvo da uvedeš mlade vesto u kuću, muzika!